Poginuli pilot, major Robert Kaloci, obavljao je dužnost opitnog pilota u Centru za letna ispitivanja tehničko-opitnog centra. Bio je u braku i imao sina. Povređeni pilot, major Aleksandar Matić, u svesnom stanju je prevezen i zbrinut na Vojno-medicinskoj akademiji. Kako je saopšteno, nesreća se dogodila u 9:45 tokom redovnog leta. Piloti su pokušali da se spasu katapultiranjem, ali je major Kaloci nastradao na licu mesta. Istraga o nesreći je u toku, a o rezultatima javnost će biti obaveštena u najkraćem roku u skladu sa zakonom, kaže ministar Vulin. Svoje lično ime, u ime Ministarstva odbrane i svih pripadnika Vojske Srbije, izražavam svoje najdublje saučešće porodici Kaloci. I hoću da kažem da je ovo strašna i velika tragedija, tragedija za koju niko nikada ne može da bude spreman. Vojska Srbije i uz porodicu Kaloci, kao što je čitav naš narod, kao što smo svi. Inače, ovo je treći pad Super Galeba G4 u poslednjih 10 godina. U prvoj nesreći od osamostaljenja Srbije 2008. poginuo je potpukovnik Ištvan Kanas, koji je iznad aerodroma Batajnica uvežbavao tačku za nastup na aeromitingu. Druga nesreća dogodila se 7. aprila 2017. godine, kada su kod sela Slatina kod Šapca poginuli potpukovnik Nenad Ćulibrk i kapetan Dejan Pandurović. Super Galeb G4 poslednji je serijski proizvođeni avion jugoslovenske avioindustrije i do 1991. godine proizvedeno je ukupno 85 komada.